saçko. Uzimaj. Ti uzmi ono. Ko je ono? Ko je ono? Ko je ono? Ja snimam. Snimaj. Ko je? Ko je? Ti vidiš kako si u ludilo sada? Ko je? Veli ti sunce u pičku i više i tebe. Ili uzmi sira. Veli ti sunce u pičku i tebe. Koga ti učiš, jebati sunce u pičku? Ti si u šizu. Ti nekoga učiš Degaž. Iz dana u dan, jebati ti sunce strvinsko u pizdu. Jedi sira. Mene ti učiš da jedi, šta ću da jedem? Jedi sira. Govno jedno parcovljansko. Te govna. I to zgozala te šarka gulja da Bog da. I to je dozila. Uzmi sira ili multivitamine. Dozila li te šarka guja u pičku? Uzmi multivitamina ili ga bacim u WC. Baci! Jel' te šarka guja dozila u pičku? Ćeš slušati! Ti fulo je ludi, šta je fulo je ludi, ludi fulo je, dokle će ludi fulo je da drba? Ti idi, ajde to. Ispala ti oba oka pa i nemo.